Prvenstvo Evrope u rvanju koje se za vikend održava u Novom Sadu okupit će najbolje relače, među kojima je i reprezentacija Srbije, koja posljednje dane svojih priprema provodi u Zrenjaninu. Mi smo uvijek polazili, ajde kažem, unazad 4 godine, znači ceo olimpijski ciklus prošli, da smo polazili iz Zrenjanina gdje smo uvijek ostvarivali i super rezultate. Prema tome, mi smo se opredelili za Zrenjanin, za Proleterovu salu i odavde krećemo u novi olimpijski ciklus sa novim ljudima, odnosno starim, s kojima ćemo da ostvarimo neki rezultat. Kao pobjedničku petorku trener Sreten Damjanović izdvojio je Kristijana Frisa, Davora Štefaneka, Aleksandra Maksimovića, Viktora Nemeša i Mihajla Kajaju. To su njih petorica koji će da učestvuju na prvenstvu Evrope i od njih se očekuje rezultat. Na Strujeći u Novom Sadu, subotu, nedelju, će pokazati ono koliko vrede, a vrede mnogo, a ja sam ubeđen da će rezultati doći, da će se ostvariti ono što očekujemo, a to je barem 2-3 medalje. Mate Nemeš neće učestovati na ovom evropskom, ali je, kaže, za svetsko već spreman. Pa ja još na ovom evropskom neću rvati, a valjda ću na svetsko rvati, jedva čekam, spreman sam i svi smo spremni. Ja mislim na ovom evropsko bit će 3-4 medalja. Kondicioni trener Marko Dimitrijević veruje u ove momke i kaže da su spremni za predstojeća takmičenja. Pa, radili smo napuno već od januara, smo na tim nekim bazičnim pripremama, evo radimo što se kaže finalna ta rušenja forme pred takmičenje. Ovo trenutno što vidite je druga postava, prva postava odmara popodne, danas imamo posljednji trening, momci su dobro radili. Mogu da napomenem da je atmosfera odlična, jako je individualni sport funkcionišao kao jedan skladan tim. Očekujem da budu individualno bolji od svog prethodnog izdanja, što znači da svi su u boljoj formi nego što su ranije bili. Imamo, ajde da kažem, domaći teren, motiva je mnogo. Ja lično očekujem 3, možda i više medalje. Verujemo da su treneri dobro odradili svoj posao, da su momci u dobroj formi, a uz malo sreće i medalje neće izostati.